Nakon što je završena manifestacija Zima u Tuzli, uposlenici javnog komunalnog preduzeća Saobraćaj i komunikacije počeli su uklanjati takozvane kućice koje su služile za promociju domaćih proizvoda. One, kao i ostali materijal, bit će uskladišteni do decembra, kada će ponovo biti postavljeni na Trg Slobode. Uporedo s tim, ali i ostalim redovnim aktivnostima, u ovom preduzeću radi na provedbi zacrtanih ciljeva i planova za 2023. Već sada je poznato da bi u ovoj godini trebalo biti izgrađeno novo parkiralište u centru grada. Mi ćemo se fokusirati ovdje oko Panonskih jezera, isto tako oko kliničkog centra. Ja se nadam da ćemo u 2023. biti uspješni, da ćemo jedne od ovih parkirališta i uspjeti završiti. Planiramo, ako uspijemo dobiti, naravno ishodujemo potrebne saglasnosti, to će biti ulaz od muzičke škole. Kad je u pitanju muzička škola, to je otprilike nekih do 200 mjesta u samom centru grada. Mislim da je to onoliko koliko je potrebno sad u ovom nekom trenutku. Nedavno je obnovljeno parkiralište na takozvanoj Kajmak stanici, koje je sa 100 parking mjesta prošireno na 200. Bilo je to ranije zatvoreno parkiralište, a sada je otvorenog tipa, pa građani mogu parking plaćati putem parking aparata ili SMS porukom. Cijene parkiranja u Tuzli ostaju iste. Što se tiče cijena, opšte je poznato da grad Tuzla, odnosno javno komunalno preduzeće, ima najnižu cijenu usluga kada je u pitanju naplat parkirališta, znači u zoni 2 je 0,50, mislim da je to cijena prihvatljiva za naše građane. Naravno, mi kada je u pitanju korekcija cijena, nismo u planu da uopšte idemo u ovoj godini, ne razmišljamo o povećanju cijena. Dugoročni plan je otvaranje parkirališta, odnosno izgradnja višeetažne garaže kod Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Kako navodi Malikić, radi se o velikom projektu, pa nije realno očekivati da on bude realizovan ove godine. No kada bude izgrađena garaža, imaće 800 parking mjesta. Ono što je izvjesno je da će na ulicama Tuzli u ovoj godini djelovati takozvano pauk vozilo. Kako bi sve nepropisano, neprepisno parkirana vozila, ne na našim parkiralištima, nego na području cijelog grada, mogli ukloniti kako bi ostali građani imali nesmetan prolaz. Ovdje se objektivno mislimo na protupožarni put, na nepropisno parkiranje, na raskrsnici, na zelenoj površini. Mi smo planirali sredstvo iznosu od 250.000 maraka i mislim da će to biti dostatno da se to vozilo nabavi. Ono što također u ovom preduzeću pripremaju je turistički vozić, koji će na ulicama grada biti krajem aprila ili početkom maja, odnosno nešto ranije nego je to bilo prethodnih godina.